Poslednja tri dana Srbija je zatečena najpre monstruoznim hladnokrvnim višestrukim ubistvom u osnovnoj školi na Vračaru, zatim nizom napetih incidenata u školama tokom prvih časova, dan posle tragedije, do višestrukog ubistva u Mladenovcu. Profesorka Soković navodi da su istraživanja u svetu pokazala da su počinioci ovakvih zločina obično ličnosti snažnih, ali neuravnoteženih karaktera koje žude za pažnjom. Još veći problem i ono što je dovelo do tragedije je dostupnost oružja. Dva odvojena krvoprolića odnela su 17 života. 20 je povređenih osoba, na desetine prestravljenih očevidaca. Pitanje sankcija je otvoreno. Sad su u opticaju tako opet neke priče opet kako da možemo još tu poštiti nešto, pa čak i pominjanje smrtne kazne. To je sad pitanje posebne vrste, ja ne sumnjam da javno mnjenje, da bi ja u javnom mnjenju imali podršku za uvođenje smrtne kazne. I međutim, vrlo je dubiozno da li ona deluje generalno preventivno ili ne, ali u svakom slučaju to pitanje je za nas završeno. Nema svrhe diskutovati jer mi kao članice Saveta Evrope smo u obavezi da primenjujemo neke konvencije koje nas kao članice Saveta Evrope obavezuju, koje isključuju primjenu smrtne kazne. Dakle, u tom smislu prosto nema prostora za sad uvođenje jedne takve sankcije. Država je najavila takozvano razoružavanje, odnosno reviziju i pooštravanje svih uslova za posjedovanje oružja. Predloženo je ispuštanje granice krivične odgovornosti sa 14 na 12 godina za maloletne počinioce, a uvodi se 1000 policajaca u škole. Građani odavno u ovom savremenom svetu manje tragaju za slobodom, da ne kažem da uopšte ne tragaju za slobodom kao u nekim ranijim decenijama, nego tragaju za sigurnošću. Mi se sad osjećamo nesigurnim posle ovakvih događaja i onda sad je prvo ono što sad tu začim nekako posežemo, ajde sad da pišemo nove zakone, ajde strožije kazne. Suština jeste u primjeni prvo propisa, s druge strane suština jeste sad i u tome na koji način mnoge druge stvari, kako sad prepoznati, koje sad pitanje porodice, pitanje svega toga. To su sad i to se liči i na neka opšta mesta. Mislim, lako je postići konsenzus oko nekih opštih mesta u vezi toga, ali zapravo je prosto ovo neki trenutak kada javnost traži da se nešto uradi. I ja se čak videla ili čula, ne znam kako da sad, zahtev za uvođenje vanrednog stanja ili sve, što je potpuno razumljivo obzirom na tu vrstu nesigurnosti. Ali generalno nije sad toliko, da smo mi, da je naša bezbednost toliko ugrožena, ali kažem, oprez je potreban. U Srbiji gori na hiljade sveća namenjenih žrtvama dečaka ubice sa Vračara i mladića ubice iz Mladenovca. Trodnevna žalost obuhvatila je pored stradalih đaka i žrtve višestrukog ubistva kod Mladenovca. Dok su oči ovdašnje svetske javnosti usmerene na tok procesa, profesor Snežana Soković ističe da je sada od presudnog značaja efikasnost krivičnog pravosuđa i da nikako ovi postupci ne smeju da se produžavaju.